Ministarstvo poljoprivrede je raspisalo javni poziv za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava za nabavku novih traktora. Uredba važi, odnosno javni poziv važi od 6. januara do 29. maja, znači naši poljoprivredni proizvođači na teritoriji cele Srbije mogu da apliciraju za nabavku novih traktora. Uslovi za nabavku traktora su da traktor pre svega bude proizveden u Republici Srbiji ili da je uvežen u rastavljenom stanju i da firme koje se bave sklapanjem tih traktora mogu taj traktor da sklope na svojim linijama, znači, a da su, da kažem, tu licencu, odnosno taj uslov ispunile pre objavljivanja konkursa. Šta to znači? Znači da tu mogu da idu, da kažem, skoro svi traktori koji su aktualni u Srbiji. Pre svega imamo IMT TAFE, znači oni se proizvode u Srbiji. Naravno, tu su i marka Foton, marka Solis, Mahindra, Belarus, znači to su 4-5 tih fabrika koje uvoze rastavljene traktore, znači, i pakuju ih ovde u Srbiji na svojim proizvodnim linijama. Traktori koji podležu podsticaju su traktori maksimalne snage do 60 kW, odnosno do 80 konjskih snaga. Prava na podsticaje ostvaruju sva registrovana poljoprivredna gazdinstva u aktivnom statusu, koja ispunjavaju opšte uslove, to su, znači, aktivan status, imaju prebivalište normalno na teritoriji Republike Srbije i ispunjavaju neke specifične uslove, to su da imaju ispod 19 krava muzara, znači ispod 149 ovaca, ispod 99 krmača, ispod 300 tovljenika, ispod 3999 brojlera. Što se tiče sektora stočarstva, što se tiče sektora biljne proizvodnje, znači što se tiče biljne proizvodnje u sektoru voćarstva, znači jedno poljoprivredno gazdinstvo može da aplicira i ostvari podsticaj za nabavku novog traktora ukoliko ima ispod 5 hektara koštičavog, odnosno ostalog voća, ispod 2 hektara jagodičastog voća, ispod 2 hektara ratarskih kultura i krmnog bilja, ispod 0,5 hektara povrća u zaštićenom prostoru i tako dalje. Znači, ova 3-4 parametra su bitna za ovaj naš teren ovde za teritoriju opštine Blace, jer su uglavnom gazdinstva mešovitog tipa, voćarska i ratarska. Znači, lično preporučujem svim zainteresovanim da se jave u poljoprivrednu službu, da pogledamo strukturu biljne proizvodnje, da vidimo da li ne narušavajte specifične kriterijume. Nisam rekao, znači, povrat sredstava je 65% za marginalna područja i 50% za ona, da kažem, druga područja gde nema otežanih uslova rada u poljoprivredi, za traktore do 60 kW, maksimalni iznos podsticaja po jednom gazdinstvu, odnosno po jednom traktoru, je 800.000 dinara. Procentualni iznos podsticaja se odnosi na osnovnu cenu bez poreza na dodatu vrednost.